Suđenje vijeka u slučaju pokušaja terorizma na dan izbora 16. oktobra 2016. godine počelo je 6. septembra 2017. nakon nekoliko odgađanja. To je prvi proces koji se direktno prenosi na televiziji, mnogi su ga odmah nazvali novim realitijem, optuženi politički montiranim procesom, a tužilaštvo i vlast slučajem koji će dokazati da je u Crnoj Gori bila planirana nasilna promjena vlasti. Skoro svi optuženi, srpski državljani kao i lideri Demokratskog fronta Andrija Mandić i Milan Knežević negirali su krivicu nazivajući proces montiranim i lažnim državnim udarom. Ja danas, poput Dantea, silazim u pakao. Izdvojio sam imena i Stanka Subotića i Mila Đukanovića i Bebe Popovića. Mislim da su to ljudi koji stoji u pozadini čitave akcije. Od starta se čekao ključni susret optuženih i svjedoka saradnika Saše Sinđelića. Nakon što ga je skoro godinu na tajnoj lokaciji čuvala policija, Sinđelić se pojavio u sudnici 26. oktobra i njegovo svjedočenje odmah je izazvalo haos. Za organizaciju paklenog plana optužio je Rusa Eduarda Šišmakova, kog je tokom čitavog svjedočenja zvao Edi, a potom na više ročišta uporno ponavljao da su glavni krivci lideri DF-a, koje je optužio za izdaju čitavog plana, iako je priznao da ih ne poznaje. Kada budu ulazili u skupštinu ovamo ovi demonstranti, to će da pozovu ovi lideri Demokratskog fronta, da će oni unutra da se zabarakadiraju, bukvalno da naprave kao neki krizni štab tu, da pozovu ostale lidere opozicije da im se pridruže, da proglase neku kao kriznu vladu, tako nešto, ja to nisam baš najbolje razumeo. Uglavnom, radilo se o tome da bi oni tu napravili neko vanredno stanje u kojem bi u zemlji oni jednostavno hapsili koga hoće. Izdali su nas oni koji su nas angažovali, a to su lideri Demokratskog fronta. Jedini je 100% izdao, jedini koji je mogao to da uradi i da zna, da kažemo ko, šta ide, kako, znači to su mogli biti lideri fronta. Od tog momenta u sudnici je zavladao haos. Optuženi lideri DF-a više puta su izbacivani, a na kraju i trajno zbog uvreda i prijetnji Sinđeliću, tvrdeći da ne mogu da slušaju njegove laži. Ako mi se ta osoba još jednom obrati, ja ću morati, kako bi se on izrazio, vaspitno da ga nalupam. Sinđelić im nije ostao dužan, a i on je na jednom ročištu bio izbačen zbog uvreda. Nemojte, optuženi Knežević. Ruku pod ruku. Konstatuje se da optuženi Knežević. Nemojte da razgovarate. Ja sa komunističkim udbašima nemam šta da pričam. Kontrolu je u jednom trenutku izgubio čak i glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić kada je pocijepao jedan od dokaza koje je ponudila odbrana. Ja sam šokiran. Gospodo sudije. Nisam čuo tužicu šta ste rekli. Možda nešto bude jasnije nakon najavljenog svjedočenja Amerikanca Briana Scotta, kog je, prema tvrdnjama tužilaštva, DF angažovao za izvlačenje njihovih ljudi ako nešto krene po zlu 16. oktobra. Suđenje se nastavlja 10. januara.